Fiskalni savjet Srbije saopštio je da je 2019. godina pravo, ali i poslednje vreme da se usvoji formula za uskladživanje penzija. Ta formula je, kako se navodi, integralni deo penzijskih sistema u svim zemljama Evropske unije, uključujući i penzijski sistem Srbije od njegovih začetaka 1922. godine. Prošle godine izmenjen je zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim je ukinuto uskladživanje penzija s rastom inflacije i bruto domaćeg proizvoda i prepušteno vladi Srbije da zavisno od rasta BDP određuje visinu penzija. Fiskalni savjet je na osnovu međunarodnih i domaćih iskustava predložio pet mogućih formula za usklađivanje penzija, koje bi bile ekonomski održive i izdašnije od dosadašnje formule, navedeno je u saopštenju. Dodaje se da je prvi predlog da se penzije usklađuju s inflacijom i delom rasta BDP-a preko 2%, a drugi da se 50% penzije usklađuje sa inflacijom, a 50% sa rastom BDP-a. Treći predlog je da se 50% penzije usklađuje sa inflacijom, a 50% sa rastom prosečnih zarada. Četvrti je da se 40% penzije usklađuje sa inflacijom i 60% sa rastom prosečnih zarada. I peti da se 30% penzije usklađuje sa inflacijom, a 70% sa rastom ukupne mase zarada.